Naručiti taksi u Podgorici u posljednje vrijeme postala je stvar čiste sreće. Vozilo teško dobijate, bez obzira na dio dana i vremenske prilike. U komunalnoj policiji potvrđuju da je jedan od razloga za to akcija uklanjanja nelegalnih taksija. Već nekih 10 dana, 12 koliko traje sama pojačana kontrola od strane komunalnih policajaca, vidno je manji broj taksi vozila na ulici. Do sad smo imali 648 tih kontrola. Od toga smo isključili saobraćaja, znači, odnosno oduzeli smo 80 vozila i izdali smo 93 prekršajna naloga. Uvođenje reda u taksi prevoz građane bi moglo i dodatno da košta. Vesko Bjelić iz Sindikata taksista Crne Gore u Našim bojama jutra kazao je da se, ukoliko žele da izmiruju sve obaveze prema državi, taksisti moraju izboriti za više cijene usluga. Imali smo neku komunikaciju sa Ministarstvom saobraćaja, tako da bi najvjerovatnije išli na tu donju granicu 60 centi, znači po kilometru, s tim što bi trebalo da se vrati start, neki simbolični start. Najvjerovatnije će uskoro da se neke cijene odrede i odrade na jedan način koji neće da ugrozi standard građana. Sa manjim brojem vozila i višim cijenama taksi prevoza, građanima ostaje da se oslone i na gradski prevoz. U komunalnoj policiji su saglasni da je situacija u gradskom prevozu loša, ali i tu najavljuju promjene. Obzirom da je došlo do smanjenja broja taksi vozila na ulicama glavnog grada, mi u narednom periodu također planiramo i da izvršimo kontrolu redovitosti vožnje, odnosno redova vožnje kada je u pitanju gradski saobraćaj. Stanje taksi saobraćaja i u drugim gradovima Crne Gore, naročito na Primorju, veoma je loše. Podsjećaju sindikate taksista, zbog čega su za 10. oktobar u Baru zakazali veliki protest.